ili, kako je kazao, takozvanih malih vjerskih zajednica. Jednom od vođa Facebook grupe uličnim protestima protiv mafije, Robertu Velaševiću, određena je novčana kazna od 825 eura zbog ometanja saobraćaja tokom protesta 30. marta. Velašević ne namjerava da plati kaznu. Gdje dođe ovaj sud, izvini? Koji sud? Koji jedan je vrhovni, nije ođe, jel? Ne. Onda za prekršaj. Onda za prekršaj gdje dođe, što? A gdje? Ođe. Gdje druži u 15 do 3 suđenja, pa sam mi reći gdje da uđem poslije. Ova zgrada drugu, tu je? Ja nema problema kad dođe. Robertu Velaševiću, građaninu koji pripada internet grupi osnovanoj na socijalnoj mreži Facebook uličnim protestima protiv mafije, izrečena je novčana kazna od 825 eura zato što je organizovao skup bez odobrenja uprave policije i tako ometao saobraćaj. Ovo rešenje je protivustavno, jer po članu 52 države Crne Gore Ustav garantuje građanima slobodno i mirno okupljanje s time da 48 sati pred skup najavi. Policija nema pravo da dozvoljava, ona samo brani ako ima operativna saznanja da nam zabrani skup. Kako nam policija nije zabranila, nije nam dala pisanu zabranu protesta, mi smo mirno protestovali, čak su nas iz uprave policije kontaktirali da im kažemo maršrutu putanje da bi obezbeđivali na skup. Velašević ne namjerava da plati kaznu. Koju će kaznu, papir, rješenje ponijeti na prijavnicu uprave policije, ostaviti po svim indicijama članu mafije, gospodinu Vesko Veljoviću, direktoru uprave policije, da je platio u moje ime i u ime grupe slobodnih građana. I pored poziva, niko od opozicije danas nije mogao da primi Velaševića. Iz Nove nisu imali vremena za Facebook grupu. SMP je najavio da će sa njim porazgovarati sjutra, a kako kaže Velašević, od Pokreta za promjene imaju bezuslovnu podršku.